Kraj prošlog i početak ovog meseca doneo je novi hit film Biser Bojane, a polovinom marta u pazovačkoj bioskopi stiže i najnovije ostvarenje Emira Kusturice sa italijanskom filmskom divom Monikom Belucci Na mlečnom putu. Pre toga na pazovačkoj sceni gostovaće Zvezdara teatar sa predstavom Svlačenje po romanu Mirjane Bobić-Mojsilović. 10. ćemo imati prilike prvo u 19 časova u holu pozorišne sale moći da se pogleda promocija najnovije knjige Mirjane Bobić-Mojsilović. Nakon toga predstava u 20 časova Svlačenje u pozorišnoj sali. Mi mislim da je to nešto što je lepo, znači to je produkcija Zvezdara teatra. Znači nastavljamo i proširujemo ono što smo krenule to sa pozorištima i Kruševac naravno pitanje, imaćemo vrlo brzo mogućnosti da ponovo vidimo i da pogledamo nešto od te pozorišne produkcije velikih kuća iz Srbije. Ovog meseca nas očekuju i premijere amaterskih pozorišta u Staroj i Novoj Pazovi i Novim Banovcima, a Dečja subota od ovog meseca počinje i u Starim Banovcima. Srpski muzičar, instrumentalista, kompozitor i pevač Slobodan Trkulja, koji sa svojim sastavom Balkanopolis izvodi muziku inspirisanu tradicijom Srbije i Balkana, a koji u Srbiji veoma retko nastupa, održat će koncert u Staroj Pazovi. Nedavno je u Pazovi snimio nekoliko pesama sa školskim horom škole Pinki. Mislim da sad vrlo brzo posle koncerta u Staroj Pazovi će biti na višemesečnoj turneji po Kini, jer je kinesko ministarstvo kulture odlučilo da finansira, pozvalo ga da finansira turneju po Kini. To će trajati nekoliko meseci, znači vrlo, vrlo ga poštuju i cene u celom svetu i ono što radi je naravno vrlo specifično, izuzetno nešto i oni koji nisu imali prilike da čuju pogotovo uživo, jer vrlo retko nastupa u Srbiji. Eto, mi imaćemo priliku da, ja mislim, ove godine on bio u Glazgovu, u Parizu, eto, Stara Pazova i pitanje da li će uopšte nastupati u Srbiji na nekom mjestu, da će imati vremena da nastupi u toku ove godine. Ljubitelji slikarstva moći će u galeriji Centra za kulturu da pogledaju retrospektivnu izložbu Siniše Popova.